U toku ovog leta čelni ljudi košarkaškog kluba Sloboda uspeli su da vrate dva važna igrača u svoje redove, Nikolu Odaševića i Petra Marića. Od starih igrača ostao je Branko Andžić i došao je Miroslav Radić. Uz mladog i perspektivnog igrača Stefana Simića ovo je i okosnica kluba. I ja sam zadovoljan sa ekipom koja je napravljena. Pričamo sada o nekoj ambiciji koja je svakako pozitivna i mi svi lakše funkcionišemo ako ima neke ambicije, što mislim da je sasvim normalno da je svaki klub, uprava, trener, igrač imaju ambicije. Vi kako ste čuli, predsjednik je rekao, ambicije ulazak u KLS, to jest u viši rang od koga se mi trenutno sada nalazimo. Za ostvarenje ovog zacrtanog cilja bilo bi dobro da se dovedu bar dva nova igrača, ali Lučić ističe da bi bio zadovoljan i sa jednim. Važno mu je, kaže, da se taj igrač dobro uklopi u tim. Odluka o tome biće donesena do 24. decembra. Nikola Otašević kaže da ga raduje što ima priliku da ponovo igra u svom gradu. Mislim da je ekipa počela na vreme da trenira, što je najbitnije. Već dva meseca radimo zajedno, tako da imali smo dosta i prijateljskih utakmica. Mislim da idemo pravim putem ka cilju koji smo zacrtali u startu, a to je ulazak u viši rang. U upravi kluba veruju da će uspjeti da obezbede i finansijsku konstrukciju za narednu sezonu. Plan koji smo imali na početku se malo iskorigovao u pozitivnom smislu. Na nama u upravi je da u decembru od grada, prvenstveno kao našeg glavnog sponzora, jer smo gradski klub, morat ćemo, znači, ali naravno sa racionalnim obrazloženjima, ako budemo prvi ili drugi na polusezoni, da planiramo i projektujemo finansijsku konstrukciju za narednu sezonu. Ako budemo kandidati za prvu ligu, onda će sigurno biti potrebno još mnogo više finansijskih sredstava nego što ih sada imamo zaokruženi. Pred sutrašnju prijateljsku utakmicu sa Slogom, koja je na neki način i generalna proba novog tima, ekipa je rasterećena jer su sa Slogom igrali već dva puta. Još uvek nije saopšteno ko će im biti protivnik na startu sezone, ali znaju da prvu utakmicu igraju u Nišu.